Po naredbi Tužilaštva za ratne zločine, rano jutro se lišeno je slobode 7 lica, a tokom dana je uhapšeno i 8 lice, zbog osnovane sumnje da su počinjeli krivično djelo ratnog zločina protiv civilnog stanovništva na području Srebrenice, potvrdio je Tužilac Srbije za ratne zločine Vladimir Vukčević. Država Srbija šalje jedan jasan stav, naš stav prema zločinima i prema tom najmasovnijem zločinu posle Drugog svetskog rata koji se desio u Evropi. Ja smatram da u konkretnom slučaju se radi o ratnom zločinu, a ne o genocidu. Predmet je intenziviran na pojačanom saradnjom sa tužiocima u Bosni i Hercegovini i regionu. Ovo pokazuje da sporazum o saradnji između Srbije, odnosno država u regionu, je izuzetno dobra stvar. Inače ne bi mogli ni na koji način doći do konkretnih izvršitelja. Glavni tužilac Haškog tribunala Serža Bramert smatra da je današnje hapšenje veoma pozitivan razvoj događaja. On je rekao da se ovim predmetom neće baviti Haški tribunal, već je lokalno sudstvo. Mi smo kao podrška tome pružali određene informacije. Ja na to gledam kao potvrdu poboljšane suradnje i mislim da bi kolege tužitelji upravo na takav način trebali raditi. Ja ne vidim da je bilo kakvog pritiska, političkog pritiska za nas. U ovom slučaju na velikom ispitu je Tužilaštvo Srbije za ratne zločine. Da li će se opredijeliti da dokaže nečiju navodnu krivicu ili će da dokaže punu istinu o incidentu u Kravici, smatra predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske general Milomir Savčić. Dio izjava svjedoka govori da je u Kravici stradalo oko 1000 ili preko 1000 ljudi, a najveći broj učesnika tog događaja govori da se radi o stradalim od oko 300. Prije Kravice nema ni jednog zločina na području Srebrenice i taj zločin, odnosno taj incident, se želi po svaku cijenu dokazati kao dio udruženog zločinačkog plana, što ni u kom slučaju nije tačno. General Savčić očekuje da će osumnjičenima biti dozvoljeno da se brane sa slobode. Pošto se radi o ljudima koji su uglavnom lošijeg imovnog stanja, oni nemaju gdje ni pobjeći, tako da bi zbog njih i njihovih porodica u svakom slučaju bilo dobro da se brane sa slobode i da kroz taj proces dokažu svoju nevinost. General Savčić je pozvao sve učesnike odbrambeno-otadžbinskog rata koji su u to vrijeme boravili na tom području da se obavezno odazovu pozivu tužilaštva i da se utvrdi istina o ovom događaju.